istaknut na sedmo kola prve lige Srbije između domaće Mladosti i ekipe Proletera iz Novog Sada. Sutra će voditi glavni sudija Goran Malinković iz Soko Banje, pomoćnici Dejan Ajdić iz Soko Banje, Ivica Stojanović iz Aleksinca, četvrti sudija Dalibor Manojlović iz Knjaževca. Delegat Fudbalskog saveza Srbije Rade Popović iz Čačka. Ekipa Proletera nastupa u sledećem sastavu. 1 Jelić, 2 Tanasin, 14 Kalčić, 15 Kasović, 5 Žigić, 6 Kovačević, 7 Rašiovan, 8 Radović, 9 Rinić, 10 Kanušev, 11 Z, Rezerve, 12 Rinić, 13 Šonja, 16 Grunčević, 4 Krasić, 3 Dragojević, 17 Babajić i 18 Ivanić. Kapitan ekipa igra sa brojem 5, Branko Žigić, trener Nenad Lovatović. Ekipa Mladosti nastupa u sledećem sastavu, 22 Pustinjaković, 11 Spasović, 7 Vasić, 6 Marković, 19 Milunović, 5 Filipović, 8 Stojanović, 17 Huseni, 18 Bentoligar, 9 Prtenjak, 16 Avramović, rezerve 1 Janković, 10 Pešić, 3 Milosavljević, 14 Gavrić, 4 Škiljej, 13 Grujičić, 15 Ružičić. Kapitan igra sa brojem 7, Radojica Vasić, trener Meško Milovanović. Molim sve prisutne da minutom ćutanja odaju poslednju počast Ivanu Pantoviću. Udar. Bravo, Deco!
Thank you.
Thank you.
Bravo Mario, bravo Mario!
Ajde, nemojte, čekaj.
Sedi, ne, majko.
Evo, ponesi je kući ti. Malo plaćate kroz trija. Ajde, ljudi, se nekom te! Iza leđa.
Neško, daj vremena, joj, crnica, to će vrti, nije dobar te lop. Kada bo da vidi za riba, nije tako treba, ko bati buba, ovakve će vrti. I sad sam još ti prošao, tako i sad i vidio. Svi ste selektori postali. Ma nije, ne bude selektori, nije čovjek. Budi ti selektori, ne. Ajmo dalje, ajmo dalje. Tam je! Yeah.
Ja,
šaka, nećete niko digati. Neko neko igrač. Sve do 16. Ajde! Ima jok, što? Ha? Ti se kisla vodu? Pa malo, znaš što? Pa nešto, što?